to meni bio vredan. Omladina. Ja tako. Aj sad izvolite, neka bude svoja. Životne mora da se uče, inače te nema. Daj Bogu razlog da te ostavi u životu. Gordi ljudi nikada Boga neće spoznati, nikada Boga neće prihvatiti, jer ga nemaju u sebi. Kao kamen koji je 1000 godina proveo u vodi. Izvadite ga iz vode, prepolovite ga, on je suv unutra. Voda nije doprela u njega, pa, a bio 1000 godina on u vodi. Tako i ljudi, neka su u crkvi, neka su u mantijama, neka su u čemu god hoćete, ali Bog nije u njima. Anđeli su tu da nam pomognu, da nas vode, da nas čuvaju, ali nas ne mogu, braći i sestre, koliko god da su moćni, heruvimi, serafimi, šta god da su, koje god sile da su, pa čak i Bog da je, ne mogu nas sačuvati od gordosti. Rasti, rasti moj zemlje. Yeah.
Jedna ikona treba da stoji na zidu i to je to. Ikona Boga, ikona Vaskrsenja. I to treba da nam bude zalog večnog života. Samo retki, oni koji su hrabri da kažu da se ne boje, oni koji su hrabri da kažu da su uz Hrista, samo takve Bog će da pogleda. Ko su Hristovi? Oni koji mu priđu. I to nema veze sa nacijom. Da li su to Jevreji, ili su Samarijani, da li su to Srbi, ili su to Hrvati, ili su to Albanci, ili neki drugi, ne. Svaki čovek na ovoj planeti ima pravo da prizove ima Hristovo i on će biti njegov. Jer mi niko od nas nije mogao da bira gde će se roditi, ali i tekako možemo da biramo šta ćemo za života činiti. Ja vam kažem da će mnogi drugi narodi biti ispred nas u redu, a mi ćemo na posljednjima biti Srbi. Jer oni su se rodili u drugom okruženju, u drugoj veri, u drugoj naciji, a verovali su u Hrista. A mi smo se rodili u pravoj veri, u pravoj naciji, među crkvama. Imate crkve na svakih par kilometara. Popova koliko hoćete, svega, opet na crkve prazne. I kad stanemo pred Boga, šta ćemo reći? Moji su preci branili nebo. Stari snovi njini nisu bili varka. Večni da ste naši spasioci sveti, vaskrsla je snaga Miloša i Marka. Moji su preci branili nebo. Krstoliki znamen srpskog postojanja, s osmehom blaženim,
živote su dali. Zarad svete istine, nebeskog priznanja. Moji su preci branili nebo radosnom pesmom svetih tropara, tišinom šuma, čistotom reka, čudesnim zvukom zvona Hilandara. Moji su preci branili nebo, zemlja od nepravde da ne istrune, da mrak ne zagospodari plavetnilom, jedino svetlost da srcima caruje. Moji su preci branili nebo, da im decu kroz vekove snaži, verom da se penju do oblaka belih, blagoslov gospodnji duša da im traži. Moji su preci branili nebo. Stari snovi nini nisu bili varka. Večni da ste naši spasioci sveti, vaskrsla je snaga Miloša i Marka.